Oca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, evo Gospod nas je okupio u ovaj čudesni dan koji obiluje blagodaću i obiluje poukama. Danas slavimo blagovesti. Naša vera je vera u evanđelje, a evanđelje na grčkom zapravo znači blagovest. Vera da je sve dobra vest, da nema loše vesti, da je sve na čudesan način postalo dobro veoma, kako beše na početku. Sve što je Bog stvarao beše dobro veoma, a onda čovek koji se odmetnuo od Boga krenuo je to da kvari, ali evo došao je i taj dan u koji ponovo sve beše dobro veoma. I nije slučajno da se to baš dogodilo u ovo vreme, kada se mi pripremamo da praznujemo vaskrsenje Gospoda i Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista, kada smo u ovom periodu Svete Četrdesetnice, u periodu posta, jer kako ste čuli iz ovog evanđelja koje se čitalo, kada je Gospod iscelio nemog i gluhog, rekao je da se zli rod ne izgoni ničim drugim osim postom i molitvom. Pošto su Adam i Eva narušili post, kada su jeli sa ploda sa drveta sa koga im je Gospod zabranio da jedu, zlo je ušlo u ljude i u ovaj svet. Sada se mi molitvom i postom vraćamo u zajednicu sa Bogom. I eto, presvetlo Hristovo vaskrsenje se desilo u isto vreme kada i blagovesti presvetoj Bogorodici. I veliki je praznik koji se retko dešava, to se zove Kirio Paska, kao ona gospodar svih praznika, svih paski, kada blagovesti padnu na Vaskrs. Neki čak smatraju da će zapravo u taj dan ponovo i doći Gospod naš Isus Hristos, kada budu blagovesti na Vaskrs. Ali zapravo i vaskrsenje kojim se završava služba Hristova među živima, jer posle toga, posle njegovog vaskrsenja, nastupa novi period njegove službe, sve do njegovog vaznesenja, ona počinje ovim svetim blagovestima. I treba da se sećamo svakoga dana da smo sluge onoga koji nam je blagovestio, onoga koji nas je oslobodio. Čuli ste kako velike reči govori sveti Arhangel Gavrilo: ono što će se od tebe začeti nazvaće se Sin Višnjega, nazvaće se Sin Božiji. A taj Sin Božiji nama se bez ostatka daje. On je uzeo najprisnijeg učešća u našem postojanju, u našem životu, da bi nas učinio jednakima liku slave njegove. Problem je u tome što mi to ne vidimo, što je naša vera slaba, kao i ovoga čoveka kome je sin bolestan, pa on pita Hrista: ako možeš, pomozi nam. A Hristos odgovara kao sa blagom ironijom: ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. Tako i vi, braćo i sestre, da znate da za čoveka koji veruje ne postoji pod znacima navoda problem. Postoji samo iskušenje, postoji samo lek, postoji samo bolest koja nas privodi Bogu, postoji samo poniženje koje nas leči od naše sujete, postoji samo prezrenje od nekoga koje nas još više vezuje za Boga. Ne postoji zapravo nikakav problem i Gospod Bog zapravo želi od nas da se mi preobrazimo, da naš pogled, naše usmerenje bude drugačije. Pogled na ovaj život, pogled na ovaj svet da se promeni, oko našega uma da bude drugačije, očišćeno i da svuda vidimo blagost. A zapravo najveću nadu nam pruža i to što je smrt pobeđena. Gospod Hristos je i konačnog neprijatelja smrt pobedio. I to treba uvek da imamo pred sobom. Ako bilo šta se ispreči između nas i Boga, to treba da uklonimo, jer nema nikoga i ničega što nas može odvojiti od ljubavi Božije koja je u Hristu Isusu Gospodu našem, osim nas samih. Osim naše sujete, našega pristrašća, našega klanjanja različitim idolima. Jer jedino poklonjenje zapravo priliči Bogu. Kada i volimo ljude, treba da ih volimo
u Bogu i da to izgrađuje naš odnos prema Bogu. I zato čovjek mora da posti. Mora da posti kako od hrane, tako mora da posti i od pristrašća. Mora da posti i od ljubavi, pod znacima navoda. Od svega mora da se odrekne. Kaže Hristos teške reči koje su bile nezgodne za slušanje. Ko hoće da bude moj učenik mora da se odrekne i oca i majke i žene i dece. To ne znači da se odričemo zbog toga što nemamo ljubav ili okrećemo leđa ljudima, nego naprotiv, svakoga dana treba da se odričemo celoga sveta, sve da zaboravljamo da bismo se u molitvi predali Bogu. I to je smrt za ovaj svet, to je post sa molitvom. Umirući spuštamo se u dubine svoga bića, imajući samo jedinog potrebnog, onaj koji ima reči večnog života, to je Gospod Isus Hristos, a onda se iz te dubine vraćamo ponovo u ovaj svet i svedočimo tu istinu svima ljudima. I tada se, paradoksalno, naše zajednice još više učvršćuju, naša ljubav postaje dublja, pročišćenija. Kao što se zlato pretapa u ognju, tako se i naša ljubav i naši svi odnosi pretapaju u ognju. Ali onda su ustanovljeni na Gospodu Hristu. I to je ljubav koja je nepristrasna. Ljubav koja se samo širi, u kojoj ima mesta i za trećeg, i za četvrtog, i za petog, i za hiljaditog, i za milijarditog. A zapravo to je tajna Svete Crkve koja nas i sabrala. U svima nama postoji svedočanstvo ljubavi Božije koje je Hristu Isusu koja nas ovde sabira. I zato, braćo i sestre, neka bi život naš bio stalno stajanje pred blagovestima. Stalna svest o tome da nam je dobra vest donesena, a mi da se spustimo do dubine te blagovesti i da svedočimo blagovesti drugima. Da naš život bude blagovest svima ljudima i da tako, služeći Gospodu, dostignemo meru rasta punoće Hristove u zajednici, u crkvi i da ga slavimo i sada na zemlji, a i u večnosti zajedno sa Otcem i Svetim Duhom kroz sve vekove. Amin. Čovjek iskušava smrt kada je uvređen, kada je nepravda, kada se suoči sa tragedijom, kada se suoči sa bolešću. Ali, ako je hrišćanin, on sve prepušta Bogu i ponovo vas krsava u radosti za večni život. Jer moram da vam kažem, da podelim sa vama našu jednu tugu koju po Bogu svi imamo, a to je da je jedna naša sestra, mlada, tragično nastradala, ona se zove Nataša, i ona je iz Gornjih Usca, i umesto da smo je pratili na slavu ili na venčanje, sahranili smo je. Ali zamolio bi sve vas da se sa radošću vaskrsenja molite Bogu za nju, bez obzira što je ona prerano otišla Gospodu, ali svi imamo neki utisak i u srcu osjećamo da se ona raduje u večnom carstvu našega Gospoda Hrista. Ali neka bi ona učestvovala u ovom slavlju sada, zato što je slika Carstva nebeskog trpeza. Kažu da su mnogi pozvani za trpezu Gospodnju, eto mi se nadamo i molimo se Bogu da Nataša sada sedi za trpezom Gospodnjom i da se raduju Carstvu nebeskom. Eto, zamolio bih sve vas da se setite nje u vašim molitvama i da bi radost vaskrsenja Hristovog sijala i u njenom srcu, a i u našim srcima. Da je Gospod dušu prosti.